أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا؟ Pa Allah subhanahu wa ta'ala da bi nas odvratio od ovog velikog grijeha koji je tekako danas prisutan. Ogovaranje. Ogovaranje. Rekla, kazala. Ha. Veliki i tekako veliki grijeh. Pa Allah subhanahu wa ta'ala da bi ukazao na njegovu ogavnost, da bi ukazao na njegovu težinu, na njegovu opasnost, kaže, zar je nekom od vas drago da jede meso svoga umrlog brata? Ima li neko da bi to mogao učiniti? Da se njegov brat položi pred njega, friško umro, preselio, i da ti jedeš njegovo meso? Allah subhanahu wa ta'ala nimalo ne čeka, pa kaže, fekrihtumu. Vama je to odvratno. Odmah fe, opet fe, odmah. Fekrihtumu, to je vama odvratno. Pa dobro, kada vam je odvratno, kada preseli, da jedete njegovo meso, isto neka vam bude odvratno dok je živ, da jedete njegovo meso, da ga ogovarate. Kao što je došlo u hadisu, kada je Allahov poslanik alejhi selam kamenovao bludnika i bludnicu, zbog počinjenog bluda, jedno i drugo su bili u braku, počinili blud, kamenovali se nakon toga, jedan od ashaba rekao je za tog muškarca koji je kamenovan, Majz, radijallahu ta'ala, koji je kamenovan, rekao je, pogledaj, učinio je taj grijeh i niko nije znao da je on učinio taj grijeh. Pa je došao Allahom poslaniku, alejhi selam, jedan, dva, tri, četiri puta, tražio da se kamenuje, pogledaj ga, kako umire, umire kao pas. Umire kao pas. Allahov poslanik, alejhi selam, samo šuti. Kada se vraćali sa tog događaja, sa tog mešheda, kada se vraćali, prolazili su pored strvine, životinje koja se počela raspadati. Zatim je rekao, gdje su ona dvojica što su rekli tako i tako? Pa su rekli, ha nahnu ja Rasulullah, evo nas Allahov poslanić. Kaže, silazite. Silazite sa svojih jahalica i sada jedite ovu strvinu. Allahov poslaniće, zar se to može jesti? Može, može. Ono u čemu ste bili ranije, malo prije. I te kako je teže od ovoga. Ogovaranje brata, oslovljavanje po lošima, a gibet, kao što je došlo u drugom hadisu, jeste dikruke ahake bima jekre. Da spomeneš svoga brata po svemu onome što on ne voli. Ne samo njegov izgled, ne samo njegova supruga, njegova djeca, njegovo auto, njegova kuća, njegova vjera, njegov moral, sve što god on ne voli, ti ga po tome spominješ, to je gibet, ogovaranje. I zaslužuješ ovakvu kaznu. Allahov poslanik alejhi selam kada je bio uzdignut na mi'rađ, kada se desila Isra i mi'rađ, prošao je pored ljudi koji imaju bakrene nokte. I svojim bakrenim noktima trgali su svoja lica i svoje grudi. Pa je upitao Džibrile, ko su ovi ljudi kada je ovako njihovo stanje? Trgaju u sebi svoja lica i svoje grudi. Ko su ovi ljudi? Pa je Džibril alihi salatu wasalam obavijestio Allahovog poslanika sallallahu alihi wa alihi wasalam da su to ljudi koji su jeli ljudsku čast na dunjalku, koji su ogovarali druge ljude na dunjalku. Pa Allah subhanahu wa ta'ala da bi nas odvratio od ovog griha, i brojni su drugi hadisi koji govore o opasnosti jeli gibeta, da bi nas odvratio, poistovjećuje nam dakle ogovaranje muslimana sa jedenjem mesa umrlog brata. To je nama odvratno, pa isto tako treba da nam bude odvratno ogovaranje, rekla, kazala, jeli, da pričamo, govorimo loše ono što naš brat ili naša sestra vjernica ne voli da se o njoj govori. I povodom ovoga je objavljen, odnosno ovaj ajet je objavljen povodom Selmana al-Farisija, radi Allahu ta'ala, plemenitog ashaba. Praksa Allahovog poslanika alihi salacom je bila kada izađe na put, kada ide na put sa ashabima, da jednog siromašnog ashaba dodijeli dvojici bogatih. Da on njih služi, da ih izmeti, da im sprema hranu, što god je bilo potrebno da im oni, jeli, čini uslugu, izmeti im, a da oni nešto njemu udijeli, da ga pomognu. To je bila praksa Allahovog poslanika alejhi selam. Kako na putovanju, tako i kod kuće. Pa je Selman al-Farisija, koji je bio siromašan, dodijelio dvojici bogatih ashaba. I on je bio zadužen da im pravi hranu, da ih uslužuje, što god je bilo potrebno. Jednog dana Selman al-Farisi, siromašan i sam ogladnio, spremajući hranu, ono što je spremio, pojao. A bio, dakle, izgladnio dobro, iscrpljen glađu. Nakon što je pojao, zaspao. A oni očekuju svoj ručak. Ashabi očekuju svoj ručak. Nema Selman al-Farisija, odu, potraže Selman al-Farisija, nađu Selman al-Farisija da spava. Već počnu svašta govoriti o njemu. Zatim odu Allahom poslaniku, kažu, Allaho poslaniće, ti si nama dodijelio Selmana, ali Selman je u takvom i takvom stanju.
i ništa od našeg ručka. Pa kaže Allahu poslaniku, otiđite tom i tom ashabu, on je zadužen za riznice, za imetak, dakle za Bejtul Mal, jeli tamo gdje se čuvao imetak i hrana i ostalo, otiđite, ako uputi nešto od imetka, on će vam zasigurno dati. Recite da sam vas ja poslao. Kada su otišli do njega, Usama ibn Zaid je bio, kada su otišli do njega, Allah je tako odredio, kaže, trenutno, ništa, nema hrane. Nisu mogli vjerovati. Pa su počeli uhoditi, špionirati. Pa su počeli ogovarati i Selmana i Usamu. Ne mogu da vjeruju, nema hrane, pogledaj kakvi su, neće da slušaju Allahov poslanika, neće da nam ništa daju, drže za sebe, sebični i ostalo, vraćaju se od tih riznica, prolaze pored Allahov poslanika, ali salisom Allahov poslanik konstatuje i kaže, dobro ste se najeli mjese. Čuj sad, dobro ste najeli mjese. Selman al-Farisi zaspao, pojeo naš ručak pa zaspao. Otišli, ništa nismo dobili od Usame ibn Zejda, Allahov poslanik alejhi selam kaže da smo se dobro najeli i to mesa, kao najbolje hrane. Kaže, dobro ste se najeli mesa Selmana al-Farisija i Usame ibn Zejda. Zato što ste ih ogovarali, zato što ste ih uhodili. Jeli. Zatim Allah subhanahu wa ta'ala kaže, ja ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum inna Allaha 'alimun khabir. O ljudi, dakle nije više o vjernici, o ljudi, i ovo se tiče svih ljudi, o ljudi, doista smo mi vas stvorili od jednog čovjeka i jedne žene, jel tako? Od Adema i Havi, alihim assalatu wasalam, sve nas je stvorio. I podijelio nas je, kao što kaže Allah subhanahu wa ta'ala, وَجَعَلْنَاكُمْ شُعُوبًا وَقَبَائِلَ, i podijelili smo vas na veće porodice i manje porodice. لِتَفَخَرُوا, da biste se uzdizali jedni iznad drugih. لِتَعَارَفُوا, da biste se upoznavali jedni s drugima. Da biste saznavali da imate određena prava, određene obaveze. Možda je neko od vas u rodbinskoj vezi, pa još ima veća jeli, prava, veće obaveze. A ne, nismo vas učinili od boljih porodica, uglednijih porodica i moćnijih porodica, a druge od siromašnijih, jeli manje uglednijih porodica, da biste se uzdizali. Već da biste upoznavali stanje jedni drugih, da biste potpomagali jedni druge, prava i obaveze ispunjavali jedni drugi. Zbog toga smo vas stvorili i podijelili na veće i manje porodice. Ne da biste se, jeli, oholili, uzdizali jedni za drugi, ali mi smo svjedoci da je to svojstveno čovjeku, tako? Da se uzdiže na drugim. Hoće, ne može nikako da otrpi, moram ja da budem gornji. Pa Allah subhanahu wa ta'ala kaže, tamam, hoćete da budete gornji, hoćete da budete ugledni, hoćete da budete na posebnom položaju, tamam, postoji put. Sve ovo spomenuto prethodno je nepravedno uzdizanje. Ima pravedno uzdizanje. Inne akramakum inda Allahi atqakum. Doista je kod Allaha, ne kod samo ljudi, već kod Allaha subhanahu wa ta'ala, onaj koji je kod Allaha, zasigurno je kod ljudi, doista kod Allaha je najbolji, najugledniji, onaj koji je najbogobojazniji. Hoćete da budete ugledni, hoćete da uživate određeni položaj, poseban položaj, budite bogobojazni. Što god možete više, praktikujte Allahove naredbe, klonite se onoga što je Allah subhanahu wa ta'ala zabranio, jer to je bogobojaznost. Nije bogobojaznost prizivanje, da smo mi bogobojazni, već je dakle ono što se vidi u našim djelima, na našim djelima. Inne ekremekum inda Allahi atqakum, doista je kod Allaha subhanahu wa ta'ala najbolji, najugledniji onaj koji ga se najviše boji, Inna Allahe alimun khabir. Opasan završetak. Doista je Allah subhanahu wa ta'ala onaj koji sve zna i koji je o svemu obaviješten. Zašto opasan? I molio bi vas koji učite Kur'an, čitate prijevod, da obratite mnogo pažnje na završetke ajeta. Završetci ajeta mnogo šta govori. Doista Allah subhanahu wa ta'ala je o svemu obaviješten, dobro obaviješten, sve zna i o svemu je dobro obaviješten. Ukoliko biste tu bogobojaznost prizivali, mi smo bogobojazni, samo da biste dostigli ugled i položaj među ljudima, ne zaboravite da Allah subhanahu wa ta'ala je dobro obaviješten šta se nalazi u vašim srcima. Ali im, onaj koji zna dobro vaša djela, habir, onaj koji dobro poznaje šta se nalazi u vašim srcima. Zato ako želite da budete ugledni, morate biti istinski bogobojazni Allahove robe. Ne zaboravite hadis. Da Allah subhanahu wa ta'ala kada zavoli nekog roba, Allah subhanahu wa ta'ala ne može zavoliti tek tako svoga roba. Onog roba koji je bogobojazan, koji se odaziva njegovim naredbama i zabranama, njega Allah subhanahu wa ta'ala voli. Pa kada Allah subhanahu wa ta'ala zavoli nekog svog roba, pozove Džibrila i kaže, o Džibril, ja volim tog i tog roba, pa ga voli ti, pa ga Džibril zavoli.